Pripadnici borbene grupe trupa, centar zauzelo je ukrajinska utvrđenja u pravcu Avdejevskog, ovo je saopštilo Ministarstvo odbrane Ruske federacije, prilažući snimak borbenog rada operatera dronova u zoni odgovornosti grupe. U opisu snimka stoji da su operateri dronova identifikovali informacije o neprijatelju i preneli ih ruskim jurišnicima. Na snimcima Ministarstva odbrane vide se dronovi opremljeni kamerama za nadzor kako lete iznad ciljeva. Ciljaju i bacaju municiju, kako pojašnjavaju u odeljenju, operateri bespilotnih letelica, bacajući municiju, metodično uništavaju vatrena mesta, mitraljeska gnezda, pale za munice, blokirane pukotine i utvrđenja oružanih snaga Ukrajine. Kao rezultat njihovih akcija, neprijatelj je bio prisiljen da se povuče, što je omogućilo jurišnim grupama da zauzmu utvrđenja.